Ledej dolazi u blok, dupli blok očekuje Madara. Madar sad ima dosta prostora. Povratna za Ledeja, Ledej za tri poena. Evo trojke za Partizan. Ka za crno-bele. Micić iz ugla za tri poena. Pogađa trojku, Vasa Micić. Prošak. Efes. Panter. Smajlagić je ostao sam, evo lopta za njega. Našao je Madara iz ugla, odavde je pogodio protiv Monaka i sada pogađa. Druga aktiva Srbije, Smajlagić hvata. Dobro leđna promjena, ide Kuruc s vrlo dobrom brzinom. Madar iz ugla za tri. Još jedna trojka za Partizan. Dve trojke pogodio Madar. Micić sa loptom. 10 razlike, prvi put dvocifren Partizan na ovoj utakmici. Micić pronašao je Bobou koji pokušava i vraća trojku. Uspeo Dunđer, odlično ubacivanje Micića i... Imaće dva slobodna bacanja, ali kao da se povredio, pritom Mur je načinio ličnu grešku. Prva lična greška za pleja Partizana, evo da vidimo... A, sam je ovdje izvrnuo zglob, videli ste kako naskočio nezgodno Micić. Rekao već, sjajna sezona, prošla za njega. Šampion Euroligije je... Zaista zaslužio se to Micić. Imao je i povredu na onim kvalifikacijama kada je naša reprezentacija igrala u finalu protiv Italije. Na ovom meču 29-26 vodi Partizan 2 minuta druge četvrtine. Micić lako prolazi i pogađa za 2 poena. Za Efes. Nikog košarkaša Partizana nije uspio da stigne do nje. Micić odlična prednja promjena i imaće dva slobodna bacanja. Ledej je načinio ličnu grešku. Njegova prva lična. Slobodna bacanja. Ponovo za Efes, ovoga puta za Vasu Micića, kao i maločas. Ali pre to, rekao sam već 7 poena ima. Bila je priča da će otići ovog leta u NBA i u Oklahoma, međutim, ostao je u šampionu Evrope, 9 poena za playmakera Efesa i reprezentacije Srbije. Poena, emotivan je ovog momenta za njega, naravno, poslednjih 7 sekundi prvog poluvremena. Micić pokušava za 3 i pogađa trojku. Simona, ovo je sada i sigurno najbolja petorka koju Efes ima na ovoj utakmici protiv Partizana. Vodi 51-48, ali sada je smanjio tu prednost Mandar svojim novim pogotkom. Prva njegova dvojka, 8 njegovih poena, plus četvorica igrača bila blizu te lopte. Na drugoj strani sad Madar, on je znatno brže od Petruševi da drugi obruč lagano pogađa. 10 poena za njega. Prvi dvocifren je izraelski košarkaš, o kome sam govorio malo čas. Faul koji je načinio playmaker crno-belih, Jame Madar. Njegova druga lična greška. Za sada, u mojoj evidenciji, 12 poena, svih 12 u prvom poluvremenu. Srebro sa ekipom do 19 godina, to je pođe juniorski sastav. I, naravno, u Turskoj 2017. Micić je bio u ekipi koja je osvojila srebrnu medalju na evropskom prvenstvu. Radi se o seniorima, naravno. Željko Obradović, koga ste malo čas videli. Imaju kontru crno-beli. Madar lepo je pokušao da vrati Zdravovića, onda produžio korak i ima 12 poena. Playmaker Partizana. Plus 3 za Partizan. U trećoj četvrtini na momentu Efes je vodio 3 razlike. Mideja, 10 sekundi za ovaj napad Partizana. Zagorac raspoređuje igrače. Madar sam sebi kreće da počne da šuti, pogađa. 14 poena ima ovaj mladi momak. 20 godina mu je tek, a rekao koji već Hrvac očigledno zna neke mane Petruševa, ali je to već 2-3 puta iskoristio. Ovo je malo čas onaj slalo Micića. Do kraja na plus 7. Micić. Micić. Dobar Zagorac odbrani i povratna za Micića. Odlično je našao Dunstona. Lako zakucavanje za centra.